Usne jedino zato postoje, da s nekim podeliš nešto svoje i da ti šapat šapatom vrate. Usne postoje da se pozlate. Usne su vulkan tvog tela. Usne su izvor tvojih reka. Usne su pupoljak gde se srela pčela od vetra s pčelom od mleka. Usne postoje da se procveta u vatromete neba i sveta. Usne su da se u dahu zgusne krilatost zvezda i kometa. I nikad nikom nemoj ih dati ako ne ume da ti ih vrati. Toplije, mekše, mlađe i slađe. Jer usne samo zato postoje, da osmeh po tvome osmehu skroje.